U derbi osmog kola druge lige stonoteniski klub Radnički savladao juče u sali tehničke škole ekipu Ozrena i Sokobanje sa 4-2 i to posle velikog preokreta. Neočekivano gosti su poveli sa 2-0 u prvom meču večeri. Lazar Marković je savladao Bogdana Filipovića sa 3-2 u setovima, a potom je Ratko Marković sa 3-0 u setovima savladao Igora Živkovića. Najzaslužniji za pobedu našeg tima Admir Danijali u trećoj partiji bio ubedljiv protiv Bogdanovića, 3-0 u setovima. I onda, u verovatno odlučujućoj partiji meča, Bogdan Filipović odigrao sjajno i sa 3-1 u setovima savladao Ratka Markovića. Poslednji set se igrao na razliku, 17-15 za našeg stonotenisera. Kada je u narednoj partiji, posle velike borbe i neizvesnosti, Admir Danijali sa 3-2 u setovima savladao Lazara Markovića, bilo je jasno da će Radnički triumfovati. U poslednjoj partiji, rutinskom igrom, Živković je savladao sa 3-0 Bogdanovića, za konačnih Radnički Pirot Ozren Sokobanja 4-2. Prethodnog dana, istim rezultatom, naši stonoteniseri savladali su babušnici ekipu Lužnice. Tako, juče smo bili gosti ekipi Lužnice iz Babušnice, tamo smo dobili meč rezultatom 4-2. Danas smo bili domaćini ekipi Sokobanja, gde smo dobili istim rezultatom i ovo je naša sedma uzastopna pobeda. Znači, posle prva dva kola od favorita, koji su osvajanje prve ligi, da napomenem, koji imaju po dva internacionalaca u ekipama. Sad smo mi na trećoj poziciji, imamo još dva kola do kraja. U pretposljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva druge lige stonoteniski klub Radnički narednog vikenda dočekuju u sali tehničke škole ekipu Đerdapa iz Kladova.